Poštovani đaci, assalamu alaikum i dobrodošli na još jedan online čas islamske vjeronauke. Današnja nastavna jedinica mislim da će vama biti jako interesantna, jer je to nešto, neke osobine koje često možemo naći kod svojih ukućana, možda kod svojih prijatelja, drugara i tako dalje. Možda i kod nas ako budemo suviše iskreni. I zbog toga ćemo danas to odraditi kroz kuranske ajete i hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako bismo se oslobodili tih osobina ukoliko se nađu kod nas i kako bismo drugima prenijeli to. Naša današnja nastavna jedinica jeste licemjerstvo, mržnja i zavist. Licemjerstvo. Licemjerstvo ili nifak je kada se čovjekova tajnost razlikuje od vanjštine. Riječ od djela, moral od tvrdnje, uvod i zaključak. Drugim riječima, licemjerstvo je suprotno od onoga kako se mi predstavljamo kod ljudi. Nekada možemo imati jedno lice prema hadisu poslanika, nekada dva, tri ili četiri. Uzvišeni Allah Dželešanuhu u časnom Kur'anu kaže: licemjeri i licemjerke slični su jedni drugima. Traže da se čine nevaljala djela, a odvraću od dobrih. I ruke su im stisnute, zaboravljaju Allaha, pa je i on njih zaboravio. Licemjeri su zaista pravi nevjernici. Dovoljan nam je samo ovaj jedan kuranski ajet koji govori o licemjerima da shvatimo kakvi su oni i šta su oni. Pa u prvom dijelu Allah Dželešanuhu kaže da su licemjeri i licemjerke slični jedni drugima. Zatim kaže traže da se čine nevaljala djela. A znate da je obaveza nas muslimana da činimo dobra djela, a da odvraćamo od loših djela. Vidimo iz ovog kuranskog ajeta da licemjeri čine suprotno od onoga što nam je naređeno. I ruke su im stisnute. Ovdje se može odnositi ovaj dio da licemjerni nikada neće pomagati drugim ljudima, već će što više učiniti nepravde prema njima. Zaboravljaju Allaha, pa je i Allah njih zaboravio. Ovo je jako bitno, dragi đaci. Ako nas Allah uzvišeni zaboravi, izgubljeni smo. Ne ostaje nam ništa dobro ni na ovom svijetu, a ne možemo se nadati ni dobrom na budućem svijetu. Licemjeri su zaista pravi nevjernici. To kaže uzvišeni Allah, da su licemjeri zaista pravi nevjernici. Stoga se trebamo paziti ovog djela, odnosno licemjera, da nas Allah Dželešanuhu sačuva od toga. Munafikluk, odnosno dvoličnost, je prema Kur'anu bolest ljudskog srca. Kada čujete da je neko munafik ili da neko munafiči, znajte da je njegovo srce bolesno. To nam Allah Dželešanuhu kaže i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem potvrđuje. Vrste licemjerstva. Prvo je veliko licemjerstvo, a to je licemjerstvo u vjerovanju u Allaha Dželešanuhu. Allah Dželešanuhu za takve kaže: ima ljudi koji govore, vjerujemo u Allaha i u onaj svijet, a oni nisu vjernici. Oni nastoje prevariti Allaha i one koji vjeruju, a oni i ne znajući samo sebe varaju. Njihova srca su bolesna, a Allah njihovu bolest još povećava. Njih čeka bolna patnja zato što lažu. Što se tiče druge vrste licemjerstva, to je malo licemjerstvo za razliku od ovog velikog, odnosno nevjerovanja u Allaha Dželešanuhu. Ili licemjeri pokušavaju da prevare Allaha Dželešanuhu, a samim tim oni sebe varaju i sebe bacaju u propast. Malo licemjerstvo jeste licemjerstvo u djelima i ponašanju. Takav nifak svojstven je mnogim ljudima. Allah Dželešanu u Kur'anu kaže: licemjeri će na samom dnu džehenema biti i ti im nećeš zaštitnika naći. Evo vidimo šta je konačnica licemjera i licemjerki. Dno džehenema
iza njih nema zaštite, iza njih nema pomoći. Znate, dragi đaci, da na sudnjem danu Muhammedov ummet imaće onoga ko će se zalagati za njega, a to je upravo naš poslanik, salallahu alaihi veselem. Međutim, licemjeri će biti izostavljeni i što se njih tiče, neće im se pružiti nikakva pomoć, niti će im se zaštitnik pronaći. Osobine dvoličnjaka. Ne vjeruju iskreno u Allaha, pa Allah Dželešanuhu kaže, licemjeri misle da će Allaha prevariti i on će ih za varanje njihovo kazniti. Kada ustaju da molitvu obave, lijenjo se dižu i samo zato da bi se pokazali pred svijetom, a Allaha gotovo i ne spominju. Što se tiče molitve, ovdje se ovo odnosi na namaz. Pa često klanjamo namaz kada bi, da bi nas neko vidio. Ili klanjamo namaz kad je neko tu od naši, a kada smo sami ili nismo u društvu osobe koja obavlja namaz, onda izostavljamo namaz. Vidite da je to osobina licemjera i da Allah Dželešanuhu obećava da će već na ovom svijetu takve kazniti. Zatim njihova sljedeća osobina je laž, neispunjenje obećanja i iznevjerovanje onoga što im se povjeri. Poslanik alejhi selam kaže, licemjer ima tri osobine. Kada govori, laže. Kada nešto obeća, ne ispuni i kada mu se nešto povjeri, on to iznevjeri. Ukoliko nađete jednu od ove tri osobine kod neke osobe, znajte da je ta osoba licemjer. Kada govori, laže. Znači, to pripada licemjerima. Kada vam nešto obeća, to ne ispuni. To je također osobina licemjera. I kada mu nešto povjerite, date mu na emanet, na povjerenje, on to iznevjeri. To je također osobina licemjera. Zato se trebamo paziti posebno ove tri osobine. Prema riječima Muhameda salallahu alejhi ve sellem, munafici mogu biti sa dva lica, sa tri lica, pa čak i sa četiri lica. Poslanik alejhi selam kaže: "Vidjet ćete i to da su najgori ljudi na sudnjem danu kod Allaha ljudi sa dva lica, odnosno dvoličnjaci. Jednima dolaze ili prilaze sa jednim licem, a drugim sa drugim licem." Poslanik alejhi selam nas upozorava da budemo iskreni u svim situacijama. Da nemamo jedno lice za jedne ljude, drugo lice za druge ljude. Ili jedno lice da prikazujemo u javnost, drugo u tajnost. Već da imamo samo jedno lice. A oni koji imaju dva ili više, vidjeli smo kakva će kazna doći. Sljedeća stvar koju ćemo danas raditi jeste mržnja i zavist. Mržnja je dugotrajna srdžba i želja da se nekoj osobi učini zlo. I to obično takvoj osobi nad kojom nismo u mogućnosti iskaliti svoju srdžbu. Ovo svojstvo kao i mnoga druga po islamu je strogo zabranjeno. A za onoga koji drugoga mrzi, Allahov poslanik alejhi selam je rekao: "Onaj koji drugog mrzi nije pravi vjernik." Muhammed alejhi selam u drugom hadisu kaže: "Nećete biti pravi vjernici sve dok ne budete željeli svom bratu muslimanu ono što želite sebi." Ukoliko znamo ova dva hadisa, to nam je dovoljno da shvatimo našu ulogu na ovom dunjaluku što se tiče ljubavi i mržnje. Znate da dova za brata muslimana u odsustvu se ne odbija. I to u stvari povećava ljubav jednih prema drugima. Mržnja je nešto što napada srce. To je kao kiselina. I najprije kiselina razjede onu posudu u kojoj se nalazi. U ovom slučaju to je naše srce. Ukoliko se ne oslobodimo od mržnje prema određenoj osobi, može nastradati baš naše srce. Drugi razlog zašto ne trebamo mrziti jeste da kada mrzimo, ne možemo biti sretni. Kada mrzimo, ne možemo biti zadovoljni. Zbog toga, dragi moji đaci, oslobodimo se mržnje. Ako ne, ni zbog čega drugog, zbog našeg gospodara koji nam je to naredio. Zavist. Zavist je jedna od velikih bolesti koje mogu zadesiti insana.
Zavist je nerado gledanje tuđeg dobra i sreće, a i želje da dotična osoba ostane bez tih blagodati, a to znači suprotstaviti se Božjim propisima i preporukama Allahovog poslanika alejhis selam, da smo dužni mjesto mržnje i zavisti jedni drugima dobro željeti. I to sve ono što i sami sebi želimo. To je zapravo osobina pravog vjernika. Nipošto ne trebamo biti zavisni jedni prema drugima. Jer koliko god da smo zavisni, Allah Dželešanuhu određuje šta će se drugoj osobi dogoditi. I ukoliko budemo zavidni prema drugim ljudima, nećemo biti uspješni. Jer kao što mržnja, tako i zavist ruši našu sreću. Ukoliko vidimo da neki ljudi čine nevaljala ili loša djela, ne smemo ih mrziti zbog toga, već mrzimo njihova loša djela, a osobe ne nikako, jer su to Allahovi robovi, to su njegova stvorenja. I Allah može svakoga da kazni kada on hoće, ali on najbolje zna šta će kome kada dati. Muhammed alejhi selam je često puta skretao pažnju svojim sljedbenicima da se dobro čuvaju zavisti. Tako je jednom prilikom, kako nam to prenosi Ebu Hurejre radijallahu anhu, rekao: "Čuvajte se sumnjičenja, to jest da ne biste na nekoga nešto posumnjali, a za to nemate jasnih dokaza. Jer sumnjičenje može biti neizraživa laž. Nemojte prisluškivati jedne druge. Nemojte raspravljati ni govoriti o sramotnim stvarima i dijelima ljudi. Niti o tome prepričavati. Nemojte jedni drugima zavidjeti. Božji robovi, budite, odnosno živite, kao braća, kao što vam je to Allah Dželešanuhu naredio. Musliman je muslimanu brat, pa prema tome ne bi mu smio učiniti nepravdu, niti ga pustiti na milost i nemilost, niti ga poniziti, obrukati ili osramotiti pred drugima. Doista je čovjeku dosta zla, to jest grijeha, ako ponizi ili omalovaži brata muslimana, jer je muslimanu zabranjeno da dirne u život, čast i imetak drugog vjernika." Vidite li kako su divni ovi savjeti poslanika alejhi selam? Ispričat ću vam jedan primjer da na sudnjem danu, kada nam meleci budu donosili knjigu naših dobrih i loših djela i kada svako bude imao svoju knjigu, staćemo pred Allaha Dželešanuhu. Odgovarat ćemo za svoja djela. I neki ljudi će listajući svoju knjigu nailaziti na prazne listove. Oni znaju da su učinili ta loša djela, ali tih loših djela nema. Znaju da su učinili neku sramotu, ali u toj knjizi nema te sramote. Pa će se ljudi zapitati šta se dogodilo. A onda će im se reći da su na ovom svijetu ovdje, gdje smo mi sada, sačuvali svog brata muslimana od nekog grijeha ili neke sramote. Ili sakrili su nečiju sramotu na ovom svijetu, pa je Allah na sudnjem danu sačuvao njihovu sramotu. Zato se potrudite, kada vidite nekoga da učinio neko loše sramno djelo, zadržite to za sebe. Nemojte govoriti kod drugih ljudi kako biste ga ponizili, jer propao je onaj ko želi da se uzdigne ponižavajući druge ljude. Poslanik alejhis selam nas uči ovome samo da bismo bili bolji, da bismo bili oni koji vole, oni koji ne mrze i oni koji zavide. Jedan od načina da budete sretni jeste da budete zadovoljni, a nećete biti zadovoljni ukoliko budete zavidni. I na kraju ovog časa završit ćemo sa jednom dovom ili zikrom za koji je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: koga prouči ujutru i naveče, ja ću ga uzeti za ruku i uvešću ga u dženet. Pa da pogledamo. Raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bil muhammedin sallallahu alejhi ve sellem rasula. Što bi u prijevodu značilo: zadovoljan sam da mi Allah bude gospodar, da mi islam bude vjera i da mi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem
bude poslanik. Kada ujutru proučimo ovaj zikr, Allah se sa nama ponosi. Hvali se melecima za svoje robove i kaže da oni ujutru govore i podsjećaju sebe da su zadovoljni što im je Allah gospodar, što im je Islam vjera i što im je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik. Budite od onih sa kojima će Allah biti zadovoljan na ovom svijetu i na budućem svijetu. Volite jedni druge i širite ljubav. Nemojte biti zavidni jer to će uništiti vaša blistava srca. Dragi moji đaci, assalamu alaikum.